Jahorin ekonomski forum, šesti po redu od 26. do 28. aprila, okupiće više od 700 učesnika iz regiona. Na velikom regionalnom poslovnom skupu biće preko 100 govornika na 14 panela na kojima će se govoriti o najvažnijim i najaktuelnijim temama. Imaćemo značajne učesnike, regionalne lidere iz oblasti biznisa, predstavnici najviših grana vlasti iz regiona, imaćemo teme koje su veoma aktuelne, od kretanja pitanja mladih ljudi, digitalizacije u oblasti javnog sektora, digitalizacije u oblasti osiguranja, energetike, energetske tranzicije, zelene tranzicije, kao i pitanje svih, kao pitanja jednog regiona, jednog tržišta i regionalnih integracija. Ono što je nama jako značajno da pokušamo našim privrednicima iz Bosne i Hercegovine učiniti regionalna tržišta dostupnim, da se smanje barijere koje su u momentu prisutne na graničnim prelazima, da dođemo u situaciju da priznamo jednim drugima diplome, sertifikate, slobodan protok ljudi, rada i kapitala. Berlinski proces i ili Otvoreni Balkan centralna je tema ovogodišnjeg poslovnog foruma na Jahorini. Zato što je Bosna i Hercegovina potpisala 2014. godine pristupnicu Berlinskom procesu, nažalost prije dvije godine kada je formiran Otvoreni Balkan, tada Bosna i Hercegovina nije ušla u okviru te inicijative, nije sastavni dio tog projekta zato što predstavnici Federacije Bosne i Hercegovine nisu podržali tu inicijativu. Ja mislim da mi u ovom momentu trpimo velike štete u privredi i da građani Republike Srpske i Bosne i Hercegovine imaju štete od takve jedne odluke i nama je stalo da otvorimo jednu kvalitetnu raspravu na temu Berlinskog procesa i Otvorenog Balkana i da zajedno u toku ove godine i Bosna i Hercegovina i Crna Gora, kako je već najavila, budu sastavni dio tog projekta Otvorenog Balkana. Ovogodišnji partner foruma je i Privredna komora Vojvodine. Koliko je to značajno, pokazuju i rezultati još procentualni, da se promet između Srbije i Bosne i Hercegovine i Republike Srpske povećao za gotovo 30%. Mi smo videli da i uvideli da je ovaj događaj od tolikog značaja da mi smo zadovoljni s ovim, ali nismo dovoljno. I zato je naše učešće kao Privredne komore na Jahorinom biznis forumu treba bude značajno i medijski i predstavnika vlade i ministarstava, tako da jednostavno mi smatramo da je to mesto gde možemo da se napravimo bolji ambijent, da se umrežimo i da vidimo gde možemo naći nove mogućnosti za povećanje toga prometa. Glavni pokrovitelj ekonomskog foruma na Jahorini je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik.